Javne nabavke nisu novine, ali je važno samu proceduru približiti, otkloniti nedoumice, dati preciznije smernice. Čulo se između ostalog na obuci za ponuđaču u postupcima javnih nabavke koja je organizovana u Pirotu s ciljem povećanja konkurencije u ovim postupcima Privredna komora Srbije, Regionalna privreda komora Nišavskog, Pirotskog i Topličkog upravnog okruga. Uz podršku USAID-ovog projekta za unapređenje javnih nabavki u Srbiji, organizuje ovakav tip obuka širom Srbije. Cilj današnje obuke jeste da obučimo ponuđače, da im pomognemo u tome kako mogu da pronađu postupke javnih nabavki na portalu javnih nabavki za koji su zainteresovani i isto tako da im se pokaže na portalu sve funkcionalnosti u smislu spremanja elektronske ponude. Znači kako da pripreme elektronsku izjavu i kako da pripreme elektronsku ponudu. Cilj je u stvari da im olakšamo učešće u postupcima javnih nabavki, da se poveća konkurencija i da broj ponuda po samom postupku povećamo. Taj broj ponuda na nivou Republike Srbije jeste 2,5 ponude po postupku. Cilj ovakvih obuka jeste da taj broj i na nivou Srbije i na nivou ovog regiona povećamo. Učesnici obuke mogli su da dobiju kratka uputstva ponuđačima u postupcima javnih nabavki, čuju sve prednosti portala, ali i dobiju preciznije informacije o zaštiti prava u ovim postupcima.